Poštovani načelniče, hvala vam što ste izdvojili vrijeme za naše čitaoce portala informativa.ba. Želimo vam prije svega čestitati novu uspješnu poslovnu 2019. godinu. Želimo vam da vaše planove ispunite onako kako ste i zamislili. Krenut ćemo odmah od aktualne teme vezane za općinu Iliđa, a to je osvajanje budžeta za 2019. godinu. Da li novi budžet donosi olakšice privrednicima, odnosno građanima viši standard i imamo informaciju da imate najviše kapitalnih investicija u 2019. godini. Možete li nešto više ukratko reći o budžetu 2019. godine? Plan nam je da imamo oko 18 miliona kapitalnih investicija. Imali smo sreću da nisu zaustavljene određene investicije, bez obzira što su jako loši uslovi za njihovo plasiranje i njihovu primjenu. Ovo društvo je nezrelo da krene u budućnosti. U ovom društvu nisu osnovne stvari riješene kako bi se moglo normalno živjeti, raditi i napredovati. Ovdje imate odgovornost za razvoj, a nemate nikakvu podršku da taj razvoj obezbijedite. Znači, svi znaju kako treba trošiti, a niko ne zna kako treba donijeti sredstva u budžet i to vam je 1:50.000. Znači, 50.000 troši, a jedan treba da donosi. Takvi su odnosi. Uglavnom, imamo razvojni budžet, jer budžet koji ide sa 34 na kraju na 40 miliona, bez obzira na sredstva koja se ne potroše i prenose, što je najbolnija tačka budžeta, znači su sredstva koja se nisu zbog određenih zakonskih normativa nisu se uspjela potrošiti. Ja se nadam da ćemo biti brži, sposobniji, pametniji i da ćemo shvatiti da, a bojim se da se već počelo dešavati, da tjeramo one koji su došli da ovdje nešto čine i da rade, da ih hoćemo otjerati odavde, da radimo protiv vlastitih interesa, ucjenjujući ljude, recimo, za komunalne priključke, jer čovjek napravi zgradu od 10 miliona, a onda mu vodovod ne da priključak, čovjek napravi zgradu od 20 miliona, a onda ga oko katastra ili oko nekakvih upisanih nasljednika počnu rastezati, ili recimo ljudi kupe prostor na kome bi trebalo da se napravi 5-6 zgrada ili 5-6 objekata ili 5-6 poslovnih, a onda se nađe neko ko radi puta i radi položi zahtjev na sud i onda to sve stoji godinama. Znači, moramo onu budalaštinu koja je karakteristična za postsocijalističke zemlje, moramo je ili izbrisati ili se vratiti u socijalizam pa onda naći Titu pa neku upravlja. Prema podacima Zavoda za informatiku i statistiku kantona Sarajevo za period januar-oktobar 2018. godine, općina Iliđa je potvrdila liderstvo u kantonu Sarajevo po broju dolazaka i ostvarenih noćenja turista, broju smještajnih jedinica i ležaja. Ovo je sigurno dobra poruka vašim kritičarima. Hoće li biti novih hotela na Iliđi? 52% noćenja u kantonu Sarajevo je na općini Iliđa. 52%. U zakonu o turizmu stoji jedna rečenica u kojoj se kaže da sredstva koja se naplate od određene lokalne zajednice bi trebala da se ulože u tu lokalnu zajednicu. Tvrdim da već 20 godina samo privatna inicijativa razvija hotelijerstvo i turizam na Iliđi. Da od Turističkog saveza, od vlade kantona i od ostalih apsolutno nema koristi, odnosno ima štete. Jednostavno, od turističke takse ni jedan turist nije došao, nego od menadžmenta ovih hotela, kojih je 25, i da znate još, postoje tužbe, odnosno prijave, krivične prijave za 340 kreveta, odnosno 340 soba, što je 600 noćenja, mogući svaku noć. Znači, što idemo na milion noćenja, isto kao što smo nekad sanjali smo da na aerodrom sleti milioniti putnik. Ja.
Pješački most na rijeci Željeznici koji se srušio, a koji povezuje naselja Lužan i Peltone i Liđi, u potpunosti je devastiran. Rijeka Željeznica koja se izlila usred velikih padavina u Bosni i Hercegovini, gotovo u potpunosti srušila novoizgrađeni most. Čuli smo vašu reakciju i pokušaj pojedinih medija da prebace krivicu na vas. Možete li nam reći kakva je trenutna situacija sa izgradnjom mosta, da li je investitor spreman završiti most u zakazanom roku i kada građani mogu očekivati završetak mosta, koji je još jedan od kapitalnih investicija za vrijeme vašeg mandata? Most je tenderisan, javili su se sposobni građevinari, desilo se eksces, znači voda je pomakla skelu koja je držala most koji nije bio još učvršćen i povezan, šteta je napravljena, za štetu je odgovoran onaj ko gradi i onaj ko je trebao da obezbijedi gradilište. Druga stvar, postoji institucija osiguravanja, pa onda osiguravajući zavodi pokrivaju takve. Općina ima samo jednu stvar, kad most bude gotov, mi ćemo platiti račun. Prema tome, apsolutno nemam razloga da brinem, a još nešto moram reći, ukoliko bude do mene da onim ljudima koji su imali štetu treba pomoć na određen način, osim financijski, ja ću to učiniti. Izgradnja tramvajske pruge Iliđa-Hrasnica, nedavno ste kazali da bi se već gradila, da se vi pitate, ali da kasni zbog birokratskih procedura. Jeste. Možete li nam reći da li je projektovanje završeno, da li su sve zakonske procedure ispoštovane i da li će ovaj kapitalni projekat općine Iliđa započeti konačno sa realizacijom u ovoj godini? IPSA je zakasnila, znači već su trebali u januaru da imaju gotov izvedbeni projekat, međutim taj projekat će biti tek 1. marta i onda treba kao 15-20 dana na reviziji, pa onda treba raspisati tender. I znate šta, mora se procjena vrijednosti izvršiti, a njihova procjena vrijednosti po onim mojim nekakvim predsaznanjima je prevelika. Jer oni govore o jednom izuzetno skupom projektu, što ta pruga ne mora biti. Ja ću se potruditi da što prije počnemo. Čak sam spreman i sa manjim sredstvima i sa većim sredstvima ući u financijske obaveze. Ova lokalna zajednica će ući da bi ta pruga bila naš projekat. Imamo određene ovako dobronamjerne poruke iz kantona. Ja se nadam da će se one ostvariti. Ostvarile se, ne ostvarile se, mi prugu ćemo graditi. Istina, kasnimo, ali kad vam kažem da direktor vodovoda nije htio potpisati građevinsku pravo, da damo građevinsku dozvolu za prugu, zato što ide granicom druge i treće vodozaštne zone, onda bi umjesto da se smijete trebali plakati. Jer ovo je za plać, ovo nije za ovo. U nenormalnom svijetu napraviti bilo šta što je normalno, to je velika umjetnost. Izgradnja centra pasa u Glavnom polju je centar koji planirate praviti. Sa fondacijom Docs Trust potpisali ste ugovor. Također ovakvu veliku investiciju ne možete završiti papirološki. Svi privatni investitori imaju riječi hvale za općinu Iliđa kada želi investirati i dobiju promptno svu papirologiju, a kada općina treba dobiti neke dozvole, uvijek su neke prepreke. Kako to objašnjavate? Objašnjavam time da neko misli da je Iliđa mjesto za njegov teferić, da je Iliđa vlasništvo Sarajlica, Sarajčadi, Titara, a da nije vlasništvo onih ljudi koji žive na Iliđi. Znači, svi oni koji misle da mogu zaustaviti Iliđu, moram im reći da se malo preračuna. Samo je velika razlika raditi po propisima i raditi adekvatno sa normalnim papirima i bespravno. Do sada je neko kriv za 16.000 bespravnih objekata. Ja znam da ja nisam. A nedostatak zakona, nedostatak pameti i odnos prema Iliđi kao da je to onaj trkalište za one koji ko fol vole prirodu, a ne vole jer je ne štite, znači i za one koji misle
da štite vodu, a ne štite jer ne znaju da voda teče nizvodno. Oni mi nekad misle da voda teče uzvodno. Može, ali kad imaš pumpu. Znate, mislim da je sve ovo o čemu ja i vi pričamo na nivou sramote. Nedavno je formirana vlada kantona Sarajevo sa strankama u kojima se sudjeluje SDA. Kakva je vaša saradnja sa novim premijerom kantona Sarajevo i ostalim ministrima? Da li očekujete bolju saradnju ili već imate neke primjedbe na njihov rad? Nema primjedbi jer nisu ni došli do nas. Znači, nemam apsolutno nikakve. Istina, pojedini ministri su slali vrlo optimistične i vrlo lijepe poruke koje su u skladu s onim što bi trebali, kako bi trebali. Međutim, i do sad je bilo zlatne priče, znate, ima jedan se kralj u Francuskoj zvao Zlatnousti. Fino veze, ali ništa od njega nema. Mislim da treba uraditi. Ne očekujem da će to biti lako, kao što se obećava i kao što se priča. Mnogo se stvari obeća, malo se uradi. Samo ono što nam je u prošlim mandatima rečeno, mislim, a nije urađeno, je prešlo sve granice. Da mi četiri godine nismo u stanju osloboditi i završiti kuću za djecu ometenu u razvoj, djecu sa problemima u razvoju. Zato što službenik kantona stanuje u toj kući bespravno, što je podstanar. I onda vlada vraća taj predmet 7 puta, ne ide na vladu, niti zavod za izgradnju ima zeleno svjetlo da se to završi, jer se štite se prijatelji, ne gleda se opći interes i pravi se grehota da ta djeca moraju samo zavisiti od roditelja, da i mi kao lokalna zajednica apsolutno nismo pomogli ništa. Općina Iliđa je postala prva općina u Bosni i Hercegovini koja uvodi ISO standard, odnosno sistem upravljanja antikorupcijom. Već ste uradili prvi akcijski plan borbe protiv korupcije. Šta kao načelnik općine očekujete uvođenjem ovih mjera? Očekujem da će raditi protiv korupcije. Nedavno je završen EOF koji predstavlja najveći sportski olimpijski festival za mlade sportiste starosne dobi između 14 i 18 godina. Općina Iliđa je ove godine bila sjedište svih takmičara i samim tim bila centar manifestacije. Da li ste zadovoljni dočekom mladih sportista i kakvu poruku mladima poručuje načelnik Sanader Mamić? Drago mi je da je EOF završen bez incidenata. Istina, mislim da nije iskorišten onoliko koliko je trebalo biti, da imamo puno priče, bilo ovo, bilo ono, a da nema rezultata, jer nekako mi je bio mrtav, nije bio dovoljno eksploatisan. Hvala Bogu da je više od 3000 ljudi bilo ovdje, hvala Bogu da imamo kapacitete da možemo i veći broj ljudi, jer Iliđa ima samo kongresnih hala, da može istovremeno 3 velika kongresa sa po 1500 ljudi da borave i da budu zadovoljni, da budu svime zadovoljni. Znači, i rečeno je da je kvalitet i nivo pažnje prema takmičarima i prema gostima bio na visokom nivou. Ponosan sam na to. Nisam se puno ni miješao u organizaciju EOF-a, nisam se nikako miješao u to, radio sam svoj posao, a oni su radili svoj posao. Poštovani načelniče, hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu i otvorenom razgovoru. Hvala vam.